premijer Rusije Mihajl Mišustin potpisao je nalog o poništavanju memoranduma između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država o otvorenom kopnu, a dokument je objavljen na zvaničnom sajtu pravnih informacija. Usvojiti nalog Ministarstva spoljnih poslova Rusije, koji je usaglašen sa federalnim organima izvršne vlasti o ukidanju primjene memoranduma o razmjenjivanju između vlade Rusije i vlade Sjedinjenih Američkih Država o otvorenom kopnu, koji je potpisan u Vašingtonu 17. juna 1992. godine, navodi se u dokumentu. Ističe se da je Ministarstvo spoljnih poslova Rusije naloženo da odluci obavesti američku stranu. Memorandum je potpisan u Vašingtonu 17. juna 1992. godine. Njime je poništen koncept zatvorenih područja i ukinete su ograničenja kretanja za diplomate. Oni su mogli nesmetano da posećuju veći deo teritorije zemlje. To se odnosilo samo na područja koja nisu zahtevala specijalne dozvole za ulazak. Podsjetimo, Sjedinjene Američke Države su 15. aprila objavile novi paket sankcija protiv Rusije, koji je obuhvatio i proterivanje 10 ruskih diplomata iz ambasade u Vašingtonu. Moskva je 23. aprila recipročno odgovorila na proterivanje diplomata, a također je najavila poništavanje sporazuma o otvorenom kopnu, koji reguliše putovanje ruskih i američkih diplomata po teritoriji dve zemlje. Podsjetimo, ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je nedavno zakon o poništavanju sporazuma o otvorenom nebu, koji je također bio potpisan 1992. godine. Sjedinjene Američke Države su izašle iz sporazuma u novembru prošle godine.